Tek što je puštena u saobraćaj, nova obilaznica oko Beograda bila je mesto nesvakidašnjeg saobraćajnog udesa. Naime, vozilo marke Mercedes našlo se u kontrasmeru na autoputu i udarilo u drugi automobil. Srećom, niko nije nastradao i sve se završilo bez težih posledica. Kako prenosi Telegraf RS, za volanom Mercedesa bio je niko drugi nego 76-godišnji nekadašnji trener Crvene zvezde Ljupko Petrović, čovjek koji je sa crveno-belima osvojio kup evropskih šampiona 1991. Za sada nije jasno kako se Petrović našao u kontrasmeru, a samo pukom srećom i prisebnošću vozača koji su se kretali u pravom smeru su izbjegnute tragične posljedice. Petrović je sa lica mesta prebačen u bolnicu sa lakšim telesnim povredama.